Prije svega, lokalna uprava prati i podržava rad muzičara iz benda Akademija, benda koji je prepoznat i van granica našeg grada i prethodnih godina je jedan od najboljih reprezenata opštine Bar na području cijele Crne Gore, ali i šire. Prije svega, cijeneći značaj ovog momenta, predložili smo da kroz potpisivanje ovog sporazuma formalizujemo tu našu saradnju sa ciljem da upravo jedna od kompozicija benda Akademija bude sadržana u svim promotivnim materijalima koje će opština Bar publikovati u narednom periodu sa ciljem promocije svih onih aktivnosti koje se sprovode sa nivoa lokalne uprave, ali isto tako ovo je možda još jedna dobra prilika da u trenutku kada zaista svi nastojimo da pružimo podršku jedni drugima sa ciljem ublažavanja posljedica već sada prisutnih posljedica ekonomske krize izazvane pandemijom COVID-19, da upravo muzičarima djelimično pomognemo da prebrode ove krizne momente, s obzirom da smo prepoznali da upravo su muzičari oni koji su najpogođeniji trenutnim mjerama koje u kontinuitetu se sprovode, njihove aktivnosti su zabranjene i mi na taj način pomažemo bendu Akademija da se pripremi za ono što mi zaista svi očekujemo, a to je povratak u normalu, prisustvo na njihovim koncertima u narednom periodu, a da bismo došli u tu fazu zaista moramo svi da se pridržavamo svega onoga što jesu trenutno aktuelne mjere, da se još jednom, kao što smo to uradili i prethodne godine, udružimo, pošaljemo poruku jedne drugima da držimo distancu, da vodimo računa o higijeni, da nosimo maske, da se proces imunizacije sprovede na jedan mnogo brži način nego li što je do sada sprovođen, jer jedino na taj način svi zajedno možemo da stavimo pandemiju pod kontrolom, a sa time da dođemo u poziciju da se vratimo svim onim, da kažemo, uobičajenim aktivnostima, onoj bliskosti koja nas negdje krasi i koja nam već sada negdje i nedostaje, a isto tako da budemo u prilici da uživamo u melodijama benda Akademija onako kako je to najbolje, a to jeste u uživom programu.